Od bikova sve najbolje dolazi u Bijelo polje. Imaće tamo što šta da se vidi na Mateovoj šampionskoj koridi. Mnogi čekaju i svi napeti. Dolazi uskoro 12.5. Toga dana, eto Megdana. Bijelo polje Kakanj, šampionska korida kod komše Matea. Nakon 20 godina poziv je svima. Biće nestvarna borba udarna, mušino džaba. Još ne poražen, isprav njega već dugo tražen, plavota, šušnjera i penave. U borbi za šampiona lake kategorije. Tukićev krilan izaziva prvaka kategorije, Josipovićevog vihora. Poljićev lugo već čeka dugo, šampiona Grmeča, Balagićevog džeka, Blaškov Šaronja, bez izgubljenog Megdana, protiv Zahirovićevog Perana. I hit borba, a oba dobra, Marinovi Darijov Garonja, protiv Ahmetovićevog Perana. I još mnogo drugih okršaja, program vodi i Bikove Bodri, čuveni Azem Čauš, uz bogat muzičko-zabavni program. Početak koride u 13 sati, obavezno svrati, velika šampionska korida kod komše Matea, 12.5. ove godine, Bijelo polje Kakanj i Bikova parada, kao nekada.